Što se tiče školskog dispanzera, tu je način rada malo drugačiji. Mi smo direktno vezani za školsku godinu, tako da mi sve ove preventivne preglede koje imamo u obavezi da radimo školskoj deci završavamo u toku školske godine. Leto je obično period kada je malo mirnija situacija, kada imamo manji broj pregleda, mada sada ovaj protekli period, jun, jul, mesec, pa počeo i od maja, je ipak nije bio karakterističan za sve godine unazad. Bilo je većeg broja respiratornih crevnih infekcija praćenih povišenom telesnom temperaturom. Tako da, eto, da kažem, u skladu sa ukupnom epidemiološkom situacijom, tako je bilo i u školskom dispanzeru. Ovde nema zakazivanja. Ne, u školskom dispanzeru nema zakazivanja, čak ni preventivnih pregleda. Doduše, mi imamo što se tiče vakcinacije manji obim posla, jer imamo po obaveznom kalendaru samo jednu vakcinu u 7. razredu protiv difterije i tetanusa. I onda to uglavnom organizujemo u saradnji sa školama, ali opet po izabranom lekaru. Tako da koristimo i ovaj letnji period da svako dođe kod svog izabranog lekara i primi i ovu vakcinu.